Kolegi gradonačelnika je utvrdio izvještaj o izvršenju budžeta, a kojeg će razmatrati gradsko vijeće na narednoj sjednici u ovom mjesecu. Uprkos prirodnoj nesreći sačuvana je likvidnost budžeta, a ispunjene su obaveze i prema dobavljačima i uposlenicima, te osnovne potrebe građana iz oblasti komunalne infrastrukture. Godina je bila karakteristična po prirodnoj nesreći i mi smo za ove namjene iz budžeta izdvojili 7,6 miliona maraka, što čini 17% ukupnih rashoda budžeta. Druga značajnija oblast je finansiranje nadležnosti gradskih oblasti komunalne infrastrukture. Za te namjene izdvojeno je oko 10 miliona maraka ili 22,5% ukupno utrošenih sredstava iz budžeta i oblast društvenih djelatnosti oko 9 miliona maraka ili 20,5% budžeta. Isaković podsjeća građane da grad Tuzla u skladu sa zakonskim propisima finansira javne ustanove čiji je potpuni osnivač, ali i djelimično javne ustanove čiji je grad suosnivač. Za finansiranje njihovih djelatnosti potrebna su značajnija sredstva, a tu se prvenstveno misli na javnu ustanovu Naše dijete, Centar za socijalni rad, Stadion Tušanj, Dom mladih, biblioteku, galeriju i druge ustanove. Postojeći deficit moraće se, dodaje Isaković, sanirati vlastitim sredstvima. Ukoliko ne uspijemo obezbijediti, a u budžetu 15. smo planirali da ćemo dobiti pola miliona maraka za saniranje ovog deficita koji se desio u dijelu budžeta kojima su finansirane ove nadležnosti, mi ćemo morati, znači, na osnovu odluka vijeća donijeti neke druge mjere kako bi sanirali, odnosno isplatili dobavljaču ove troškove koji su se desili iz ovih razloga. Postojeći deficit od 332 hiljade konvertibilnih maraka ne predstavlja neki poseban iznos u odnosu na cjelokupan budžet, kaže Isaković. Gradonačelnik Jasmin Imamović dijeli mišljenje da je ovaj iznos minoran i dodaje da druge općine imaju znatno veće deficite nakon prirodne nesreće.